oni koji bi glasali za, želi da glasaju za njih, oni bi samo pisali 27 ili 35 broj za kog žele da glasaju i time su oni glasali i za njih, ali i za partiju sa čije su liste kandidovane. Partije bi na bazi ukupno broj preferencijalnih glasova, odnosno zbir preferencijalnih glasova predstavlja kandidata sa partijske liste, predstavlja rezultat partije, a onda oni se, što to omogućava? Omogućava da stvarno se primora birač da glasa za kandidata, a nije mu baš naporno da zapamti jedan broj. On ima listu, pamti jedan broj i kaže, ok, na Kosovu imati pet preferencijalnih glasova. Pa glasački listić kako izgleda? S lijeve strane glasačkog listića se nalaze partije izlistane po redoslijedu, a desna polovina listića je podijeljena u njihovom slučaju na stotinu polja, od 1 do 100, u našem slučaju, recimo, ako bi Crna Gora bila jedna izborna jedinica, bilo 1 do 81, za okruživanjem partije i ispunjavanjem brojeva, vi ste glasali za poslanike koje i pokrivaju pozicije kandidatskoj listi na listi te konkretne partije. To, čini mi se, može uticati na poboljšanje kvaliteta rada poslanika, jer onaj poslanik koji zna da će se za 4 godine suočiti ponovo sa građanima koji će odlučiti da li da ga podrže ili ne, čini ga nekako odgovornim, jer neće zavisiti sve od partijskih lidera. Kada smo pitali poslanika, sproveli smo komparativno istraživanje stavova poslanika, pitali smo kandidate za poslaničke funkcije svih političkih partija u Crnoj Gori koji su učestvovali na prethodnim parlamentarnim izborima, da li žele da se ove procedure, određivanje kandidata unutar partija, zatim procedure izbora partijskog rukovodstva urede izbornim zakonom, dosta visok procenat je odgovorio pozitivno. Zašto? Mi imamo sada autonomiju da političke partije same urede procedure kako će odlučivati unutar partija. Nisu, to veliki broj zemalja isto tako radi kao Crna Gora, ostavljeno je partijevnu autonomiju, ali postoje zemlje koje su to uredile zakonima. Njemačka, Norveška, Finska, Sjedinjene Američke Države. One su zakonski to uredile. Znači, govorimo o procedurama, a to znači da ne može, da moraju biti neposredni izbori za predsjednika partije. Vidimo da je jedan trend sada i u Hrvatskoj, i u Srbiji, da ne govorimo o evropskim zemljama, Boris govori o Britaniji, primjeru laburističke partije, gdje neposredno glasaju članovi političkih partija.